Šta nam je došlo u hadisu Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam? Kako prenosi Ebu Hureyre da je Allahu poslanik alaihi salatu wasalam upitan šta je to ogovoriti čovjeka ili šta je to ogovaranje? Da znamo definiciju, iako znamo šta je ogovaranje, ali da vidimo kako je to došlo u hadisu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kaže poslanik da spomeneš čovjeka po onome što mu nije drago da ga spominješ. To je ogovaranje. To je ogovaranje. A onda prisutni upita Allahov poslaniče, a šta ako iznosimo stvar koja je vjerodostojna i koja se nalazi kod tog čovjeka? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada si ga ogovorio. A ako izmisliš ili dodaš nešto na to, onda je to potvora. Onda je to potvora. A mi inače u originalu ne prenosimo priču. Nego uvijek to mi malo onaj da mu udarimo fasadu, pa nešto nam ne štima, pa... I međutim, ogovaranja ljudi dolaze kroz različite forme. Kako i na koji način ogovaramo ljude? Imamo gdje direktno iznosimo grijeh čovjeka. Iznosimo stvar koja je prisutna kod čovjeka, s kojom on nije zadovoljan da ljudi govore među ljudima. Ili, često puta, koristimo formulaciju sažaljenja. Ovo je jedna licemjerna vrsta ogovaranja ljudi. Volimo mnogo toga brata, mnogo ga žalimo zbog tog nekakvog grijeha ili nečega što mu se je dogodilo. I onda kažemo, ej jednik, ej mrčnik, ej što mi ga je žao. Znači, to je uvodna priča kako bismo izazvali pažnju kod ljudi da bi nas saslušali. A nakon što smo izrazili uvjetno rečeno sažaljenje, onda iznosimo grijeh kod samog, znači kod samog čovjeka. Ili ono što se nalazi kod čovjeka. A vidjet ćemo, ljudi nekad neće da otvoreno govore o nekom ili nečijem grijehu ili nečemu što se, nekoj mahani koja se nalazi kod čovjeka. Nego jednostavno formulacijom sažaljenja, toliko imamo ljubavi prema njemu, da jednostavno onaj, ne možemo to da sakrijemo unutar sebe, ali želimo i da drugi ljudi znaju. Kada pogledamo život poslanika, niko nikada neće voljeti kao što su voljeli ashabi poslanika i poslanika ashabe. Takve ljubavi nikada prije nije bilo, niti će je biti. To je vrhunac ljubavi. Je li ikada poslanik sallallahu alaihi wasallam otkrivao bilo šta kod ashaba ili ashabi kod poslanika sallallahu alaihi wasallam? Nikada. To nije bio njihov menheđ, niti njihov pravac. Zbog čega? Zbog toga što su bili svjesni da ogovaranje ljudi, iznošenje njihovih mahana, nedostataka, je ogroman i veliki grijeh koji je gospodar nebesa i zemlje spominje u suri Al-Hujurat, gdje kaže وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا, i nemojte ogovarati jedni druge. أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَيَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا, kaže, a da li neko od vas bi volio ili želio da jede meso svoga umrlog brata? Tak ja rihtumu, a vi to mrzite, kaže gospodar. Wattaku Allah, bojte se Allaha. Inna Allahe tawwabur rahim. Zaista je Allah onaj koji prima pokajanje i onaj koji je milostiv. Evo kako je napravio usporedbu gospodar nebesa i zemlje za čovjeka koji ogovara drugog čovjeka. Da liči čovjeku koji stane ili sjedne pored svog umrlog brata i počne da jede njegovo meso. Zdrav razum. Čovjek koji nije kanibal, znači zdrav čovjek, ko bi uzeo meso ili odsjekao parče mesa da jede sa svoga brata? Niko to ne bi uradio. Međutim, grijeh kojeg spominje gospodar nebesa i zemlje ni manje ni više je sličan tome. Tako je došlo u ajetu. I nema sumnje. I Allah upozorava i čak daje do znanja, jer poznaje njegova stvorenja. Tak ja rih tumu, a vi to mrzite, vi to prezirete. Ne želite to da radite. Niko ne želi da jede meso svog umrlog brata. Ali da ogovaramo ljude i da nismo svjesni da radimo istu stvar. Onako kako smo je spomenuli, ili onako kako je došla u ajetu. I zbog toga gospoda nebesa i zemlje kaže Wattaku Allah, bojte se Allaha. Bojte se Allaha. Zaista je on taj koji prima pokajanje. Koji prima pokajanje, koji prima teubu i onaj koji je milostiv. Šta ćemo učiniti kako je došlo kod uleme
onog momenta kada počinimo grijeh na sjelu ili iznesemo mahanu, grijeh, kada ogovaramo čovjeka. Šta je zapravo iskup? Imamo različitih govora kod islamskih učenjaka. Da li otići kod čovjeka i kazati mu da smo ga ogovarali? Kažu učenjaci, ukoliko odemo kod čovjeka, te mu kažemo da smo ga ogovarali u skupini, poznavajući mentalitet naš, onda bi tu došlo do sukoba. A i ovako brzo, imamo onih koji prenose riječi, jako brzo nam dođu oni koji su nas ogovarali na tim i tim, na tim mjestima. Znači, jako brzo dolaze pismonoše. Onda kažu učenjaci, da bi se čovjek zaštitio toga, da bi čovjek se otkupio i zaštitio fitne i otkupio od onoga grijeha kojeg smo počinili, dok smo živi, tražit ćemo oprost za grijehe onog čovjeka kojeg smo ogovorili. Dok smo živi. E to nam može biti otkup za ogovaranje ljudi. E kad smo mi sad pravili spisak za koliko ljudi samo treba da uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala molimo do naše smrti. Ogroman veliki spisak. Ali nam je najjednostavnije da kažemo gospodaru, oprosti grijehe onima koje smo ogovorili. I da to bude naša dova, a nema nas da nismo spominjali ljude po njihovim imenima i njihovim grijesima. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da im Allah oprosti grijehe. I njima i nama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.